Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 13. maj. Predsednik Saveta roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar Igor Đorđević kaže za RTS da je psihološka podrška ključna u ovom trenutku i da se u školi trenutno odvijaju dve vrste aktivnosti, razgovori dece sa učiteljima i nastavnicima u učionici, ali i grupni i individualni razgovori sa psiholozima i pedagozima. Ističe da se prate potrebe i strahovi dece i da ne postoji zvanična odluka kada će početi nastava. Đorđević veruje da će vlada Srbije ispuniti zahteve roditelja i ističe da dosadašnji koraci obećavaju i idu u tom pravcu. Proteklih dana građani su u MUP-u predali 9.401 komad oružja, oko 400.000 komada municije, kao i 884 komada minsko-eksplozivnih sredstava, izjavila je danas Bojana Otović-Pjanović iz službe za suzbijanje kriminala MUP-a Srbije i još jednom pozvala građane koji žele da se oslobode oružja koje imaju da ga predaju MUP-u. Ona je istakla da građani koji su nelegalno držali oružje, a sada ga predaju, neće odgovarati. Ona je za Tanjug rekla da je među građanima koji su predali oružje dosta i onih koji su oružje legalno posjedovali. Međunarodni kamp za mlade lidere u dijabetesu u Novoj Pazovi u organizaciji Dijabetološkog saveza Srbije omogućava razne aktivnosti za sve učesnike ovog kampa. Jedna od tih aktivnosti je i Tour de Pazova, koji podrazumeva vožnju bicikala stazom od Nove Pazove do trga u Staroj Pazovi. Ova rekreacija je prvi put sprovedena prošle godine. Polaznice jubilarnog 10. međunarodnog kampa za mlade lidere u dijabetesu u Novoj Pazovi iskoristili su pretposlednji dan kampa za biciklističku turu pod nazivom Tour de Pazova, koja se prvi put održala prošle godine. Ona simbolično ukazuje na značaj neizostavne fizičke aktivnosti ne samo za osobe sa dijabetesom, već za sve ljude. Vožnja bicikala od Nove Pazove do Staropazovačkog trga bila je samo deo aktivnosti koje je Dijabetološki savez Srbije kao organizator pružio budućnosti. Današnjom vožnjom smo dokazali da osobe sa dijabetesom apsolutno dijabetes ne definiše i da mogu da se bave apsolutno svim fizičkim aktivnostima i rekla bih da je jedna veoma važna poruka da su granice samo u našoj glavi. Veoma je bilo zanimljivo i udruženje je organizovalo čitav kamp na jedan veoma zanimljiv način, iako je bilo jako puno predavanja, sva su bila interaktivna i svi smo učestvovali i stvarno je bilo zanimljivo i zadovoljstvo biti ovde i biti deo, postati u stvari jedan lider u našoj zemlji. Ja se bavim atletikom, da kažem, nekom drugom fizičkom aktivnošću, ali fina je. Fizička aktivnost prilično je bitna i za ostale ljude bez dijabetesa, a pogotovo nama sa dijabetesom, baš oko regulacije nivoa glikemije. Misija je da sutra upravo ove mlade osobe prenesu drugima znanje koje su stekli tokom kampa učeći od brojnih stručnjaka iz raznih oblasti i da svojim primjerom pokažu da se i sa dijabetesom može vrlo kvalitetno živeti. Na kampu smo imali i predavanje dijabetes i sport, gde smo dakle pričali o tome kako osobe sa dijabetesom treba da planiraju tu fizičku aktivnost, naravno da nauče da je jako bitno da imaju redovnu fizičku aktivnost. Ovaj Tour de Pazova koji se održava drugi put stavlja na test to njihovo znanje koje su oni stekli prethodnih dana, a sa druge strane, s obzirom da prolazimo rutu od Nove do Stare Pazove i nazad, nadamo se da ćemo i javnosti ukazati da oni vide da smo mi osobe sa dijabetesom, da možemo sa fizičkom aktivnošću, da možemo sa dijabetesom, da se bavimo fizičkom aktivnošću i da nam dijabetes ne predstavlja prepreke u životu. Samo pola sata fizičke aktivnosti dnevno spušta rizik od razvijanja tipa 2 dijabetesa za 50%. Predrasude postoje, ali one su tu da se razbiju. To najbolje znaju učesnici ovog kampa koji ih je za svega nekoliko dana naučio da prepreke ne postoje i da je život lep. Zonska smotra muzičkog stvaralaštva dece, oblast folklor, za opštinu Stara Pazova i Inđiju biće održana u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sutra sa početkom u 10 časova. Prvi će se predstaviti učesnici u kategoriji tradicije, za koju je prijavljeno 4 ansambla iz Staropazovačke opštine, iz Vojke, Stare Pazove i Belegiša. U mlađem i starijem uzrastu je po 10 ansambala koji dolaze iz Krčedina, Inđije, Novih Karlovaca, Surduka, Novih Banovaca, Belegiša,
Kovača, Vojke, Stare Pazove, Nove Pazove, Starih Banovaca i Novog Slankamena. Selektor zonske smotre je Dejan Trifunović, koreograf iz Pančeva, koji će odmah nakon smotre održati razgovore sa umetničkim rukovodiocima. Organizator smotre je Savez amatera opštine Stara Pazova uz podršku opštine Stara Pazova. Zlatni kotlić je gurmansko-turistička manifestacija koja se u Surduku održava od 2005. godine. U toku su poslednje pripreme i za ovogodišnju, koja će se održati sutra sa početkom u 11 časova na platou ispred mesne zajednice, koja je organizator zajedno sa ribolovačkim udruženjem Karaš, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. Prijavljeno je 30 učesnika, čije će specijalitete, riblju čorbu kuvanu u kotliću, ocenjivati komisija, a proglašenje najboljih je planirano oko 14 časova i posetioci će moći da probaju. Udruženje žena Jefimija će na štandovima izložiti svoje rukotvorine i domaće kolače zajedno sa ostalim udruženjima iz opštine. Konjički klub Konverzano će raditi žigosanje ždrebadi, a program će pesmom i igrom obogatiti članovi domaćeg kulturno-umjetničkog društva Branko Marković. Do 8. jula biće zatvoren saobraćaj zbog radova na rehabilitaciji dela državnog puta drugog A reda broj 100 od Inđije do Stare Pazove. Alternativni putni pravac za vreme obustave saobraćaja je državni put drugog A reda broj 126, odnosno Inđija-Putinci, i državni put drugog A reda broj 127, Putinci-Stara Pazova. Radovi će biti obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Biti dobrovoljni davalac krvi je najhumaniji čin koji od nas ne zahteva mnogo, a davanje ove dragocene tečnosti spasava živote. U nedelju u Novim Banovcima ispred osnovne škole u vremenu od 9 do 13 časova nalaziće se transfuziomobil Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi, te Crveni krst poziva sve plemenite osobe da se odazovu redovnoj akciji dobrovoljnog davanja krvi. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. U drugom delu dana na severozapadu Srbije očekuju se i lokalno obilne padavine. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 12, najviša dnevna sutra od 16 do 20 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno.